Deonica Surčin-Obrenovac dužine 17,6 km je spremna i bit će puštena u saobraćaj. Trenutno su u toku radovi kozmetičke prirode, pranje kolovoza, sitna uređenja, tako da će zaista deonica biti spremna za saobraćaj. Ovu deonicu čine dve saobraćajne petlje, petlja Surčin i petlja Obrenovac, kao i jedan zaista divan most, most preko Save i Kolubare, dužine 1581 metar. Most koji stoji, koji je urađen na 27 stubova sa 33 raspona, gde je ugrađeno 88.000 kubika betona i preko 11.500 tona armature. Sama deonica je izgrađena, da kažemo, nekoliko dana pre ugovorenog roka. Deonica na kojoj je ugrađeno preko 2.700.000 kubika peska u nasip i preko 190.000 tona asfalta. Ova deonica, 17,6 km, zajedno sa već puštenom deonicom ove godine, činit će autoput Miloš Veliki modernom saobraćajnicom dužine 120 km i naravno već sledeće godine očekujemo početkom godine, odnosno marta meseca, nastavak radova na spajanju Novog Beograda sa Surčinom u dužine 7,9 km.